Najredovnije platiše komunalija i poreza i redovni glasači na izborima, penzioneri. Najviše na udaru svih finansijskih mera, ali najtrpeljiviji. Vlast uporno tvrdi kako penzioneri, a i svi ostali, nikad bolje nisu živjeli i tek će, pod uslovom da sadašnja vlast ostane na kormilu države. Predizborno udvaranje prosječnom penzioneru karakterisalo je svaku vlast u Srbiji, ali predsjednik Vučić je od toga napravio zaseban žanr svoje politike. Najstariji glasači se uvek najviše boje neizvesnosti. I šta im to onda nudi opozicija, zbog čega bi neki od njih mogli i da ne zaokruže broj 1 na izbornom listiću? Žana Bulajić. U vremenu kada bi trebalo da uživaju zasluženoj penziji, mnogi od njih su prinuđeni da rade. Ili pak moraju mnogo čega da se odreknu, jer prvo gledaju da podmire račune i kupe lekove, pa za život šta ostane. Neki su jedini sa primanjima u porodici gde su deca ili unuci nezaposleni, pa sav teret opet pada na njih. Svaka vlast, pa i ova najstarije, vidi kao sigurne glasove. Pa je jedna od mera baš u oči izbora 20.000 dinara pomoći za penzionere. Nije prejako ako kažem da je ovo kontejnerska nacija kod nas. Zaista mislim da nije prejako, jer mnoge penzionere i u mom gradu i van mog grada vidim pored kontejnera tražeći nešto da se prehrane. Najstrašnije je kad čovjek nema izbor, a mnogi penzioneri su dovedeni u tu situaciju. Penzioneri moraju da shvate da ne deli predsjednik Republike ili predsjednik vlade ili bilo ko njima penzije, već zakon. Ja te priče slušam da su penzioneri drže vlast i tako dalje. To nije tačno. Drže svi slojevi društva, zavisi kako se ko našao. Neko ima sina, komu je neki odbornik, koji je upravni u odborima i tako dalje i tako dalje. U Srbiji ima samo 8.500 odbornika po raznim lokalnim samoupravama, pa svako od toga ima koristi, pa najmanje puta 4 člana porodice, to je preko 30.000, a gde su resorna ministarstva, vlade. U kojima godinama unazad sede kadrovi upravo partije Ujedinjenih penzionera, PUPS-a, koji su obećanjima o boljem životu za penzionere i dobijali glasove i fotelje, a malo šta uradili na povećanju standarda najstarijih. Nije kažu isto kako živi penzioner u Beogradu ili recimo na jugu Srbije, gde, kako kaže sociolog Đokica Jovanović, osjećaj neizvesnosti iznudice još veći. Ljudi ne mogu da plate grejanje i struju svojom penzijom, a da ne govorimo o drugim potrebama, o lekovima, o hrani, o stanovanju. Tako da su ti ljudi često vrlo, vrlo zbunjeni, vrlo, vrlo depresivni što se tiče javne vlasti prema njima. I oni su onda podložni svakom pritisku i svakom, recimo, energičnom ubeđivanju. U čemu obično prednjače partije na vlasti, objašnjavajući da bi promenama mogli da izgube i ono što sada imaju. Oni postaju konzervativni i očekuju nekakvu stabilnost, to je već ono što se kaže jesen života, i to je inače zabeleženo kod ljudi koji su stari, kod ljudi koji su bolesni i tako dalje. To su sve kategorije ljudi kojima treba nekakva izvesnost, nekakva sigurnost. Naravno, jedan broj njih se boji novoga jer ne znaju da li novo nosi sobom sigurnost ili ne nosi sigurnost. Sadašnja vlast prvo im je 2014. smanjila penzije. Sada pred izbore im daje jednokratnu pomoć. Opozicione stranke kažu imaju plan da poprave životni standard najstarijih. Mi ćemo starijim građanima, umjesto da im dajemo milostinu, da im dajemo ono što im pripada, a to je ono što im je uzeo, ukrao Aleksandar Vučić, protivustavno, mi ćemo im to vratiti. I ne samo to, nego ćemo napraviti takav sistem da mi imamo socijalne penzije, dakle penzije za one koji nisu mogli da je ostvare. Vratit ćemo otete penzije iz one 4 godine smanjenja primanja, vratit ćemo penziju koju je zaslužio onaj ko napuni 40 godina radnog staža i povećat ćemo značajno minimalne penzije u Srbiji, jer je to jedini način da se ljudima vrati dostojanstvo i da se spasu od siromaštva. Taj plan podrazumeva da će svi živjeti bolje i svi će zarađivati više. I bit će dovoljno novca i dovoljno dobrih programa koje mi treba da uradimo zajedno. Nezadovoljni odnosom vlasti prema njima i oduzetim penzijama, mnogi penzioneri odlučili su da pravdu potraže na sudu u Strasburu. Procena je da je država na njima za 4 godine uštedela skoro milijardu evra.
Žana Bulajić, Newsmax Adria.